Iz Kostajnice jutro skrenulo više od 60 biciklista na put sjećanja do Donje Gradine koji je posvećen svim žrtvama odvedenim u ustaške logore Donju Gradinu i Jasenovac gdje im se izgubio svaki trag. Na put sjećanja krenuli su sa Zečevog brda u Kostajnici gdje su položili vijenac kod spomen obilježja. Potom je uslijedila ruta do spomen krsta kod crkve Svete Petke u Kozarskoj Dubici, a zatim do spomen kosturnice kod crkve Svetog apostola Marka u Draksiniću. Posljednja etapa puta vozila se do spomen područja Donja Gradina gdje je održan istorijski čas i obilazak kompleksa. Načelnik opštine Kostajnica Nikola Janjetović rekao je da opština treći put zaredom organizuje put sjećanja, podsjećajući da su prve godine dva dječaka pohodila ovaj put. Obilježavanje jednog stradanja našeg naroda, jednog zaboravljenog stradanja našeg naroda u opštini Kostajnica i ovo je simbolično, znači učenici osnovnih i srednjih škola voze taj put sjećanja kojim su njihovi preci prošli, ali se nikad nisu vratili. Dječak Rasko Adamović rekao je da je sa prijateljem došao na ideju da obilježi sjećanje na ovaj događaj i da su u tome uspjeli. S ovim putovanjem odajemo počast žrtvama Jasenovačkog logora. Pa ja i prijatelj smo dobili ideju da idemo i da obilježimo ovaj događaj i uspjeli smo to ostvariti. Ja sam Antonije Grmuša iz Kostajnice. Danas idemo u Novu Gradinu na biciklima kao put sjećanja za žrtve poginule u Drugom svjetskom ratu. Ponosni smo što možemo ići na ovakav put i zadovoljstvo nam je veliko. Ja sam Marija Kesar, učenik 9.1. Danas idemo u Gradinu kao put sjećanja biciklima. Biće naporno, ali pripremali smo se i izdržat ćemo ovo. Na startu puta sjećanja obilježen je zvaničan početak preventivne aktivnosti Zvoni da te vide neka blista biciklista. Saznajemo od Gorana Bošnjaka iz Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske i Jelice Lubura iz Automoto Saveza. Cilj kampanje jeste smanjenje broja poginulih i teško povrijeđenih biciklista, a statistika nam govori da ih je u proteklih 5 godina bilo 26 poginulih i 182 teško povrijeđenih biciklista. Od toga prošle godine bilo je 5 poginulih i 35 teško povrijeđenih biciklista. U toku trajanja ove aktivnosti skrenut ćemo pažnju javnosti na stepen ugroženosti biciklista u saobraćaju, rizične situacije u kojima stradaju biciklisti, kao ranjiva kategorija učesnika u saobraćaju. Također obratit ćemo se i biciklistima da ih podsjetimo i upoznamo sa osnovnim saobraćajnim pravilima koje moraju poštovati kako bi bezbjedno učestvovali u saobraćaju, ali vozačima motornih vozila obratit ćemo se kako bi oni obratili pažnju na bicikliste i na njihova rizična ponašanja u saobraćaju. U akciju su se uključili pripadnici MUP-a, komandir policijske stanice Kostajnice Biljana Marin. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske podržava preventivnu kampanju Automoto Saveza. S tim u vezi danas smo ovdje da apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da poštuju propise, naročito skrećemo pažnju biciklistima na obavezu korištenja svjetloodbojnih prsluka. Naš zadatak je smanjenje broja saobraćajnih nezgoda na nivou policijske uprave Prijedor. U dosadašnjem periodu 2023. godine imamo zabilježene 2 saobraćajne nezgode. Jedna saobraćajna nezgoda sa licem teško je tjelesne povrede, a druga saobraćajna nezgoda lake tjelesne povrede. Cilj kampanje je da se smanji broj poginulih i teško povrijeđenih biciklista. Upućen je i apel biciklistima i vozačima lakih, ličnih i električnih vozila da poštuju zakonske obaveze.